Četvrto, medicina i zdravlje. 17. Da li od stresa može prerano da se osedi? Izvor Nedeljnik preuzela Dunja Samardžić. I dalje, međutim, nije jasno da li hronični stres može da učini da neko posedi. Studije koje povezuju stres sa bojom kose i dalje su nedovoljne, iako u praksi postoje brojni primjeri da je neko posedeo tokom jako stresnih perioda. Zbog čega neko rano posedi, a neko i u 50. godinama jedva da ima koju sedu vlas? Odgovor na ovo pitanje dugo je mučilo naučnike koji i dalje pokušavaju da pronađu način da obrnu proces. Zbog čega uopšte sedimo i šta doprinosi tome da neko posedi već u 20. godinama? Kosa sedi jer pigmentne ćelije nazvane melanociti u osnovi svakog folikula kose budu oštećene tokom bolesti, zbog okruženja ili jednostavno od starosti. Nije moguće odrediti jedinstveno vreme kada neko počinje da sedi, ali najčešće je to tokom 40. ili 50. godina, a u kojim će to godinama tačno biti zavisi od gena, pola i porekla, kako kaže dr. James Kirkland iz Mayo klinike. Žene svakako sede kasnije nego muškarci, beli ljudi ranije nego tamnije puti, ali genetika je u slučaju dobijanja sedih primarna. To znači da ako su jedan ili oba roditelja imali sede u ranim godinama, i njihovo dete sigurno će početi da dobija sede u ranijem dobu. Pušenje također može da ubrza promjenu, a rane sede mogu da budu znak i autoimune bolesti, problema sa štitnom žlezdom ili sa srcem. Ako imate srčano oboljenje i vaša kosa je seda, to je znak pogoršanja bolesti, kaže dr. Kirkland. Istraživanje je pokazalo da su neki od logoraša tokom Drugog svjetskog rata zbog lišenosti i pravilne ishrane također preterano i prerano sedeli, kaže dr. Vilma Bergfeld, dermatolog sa Cleveland klinike koja se specijalizovala za probleme sa kosom. Sve je određeno zdravljem ćelija za proizvodnju pigmenta, kaže doktorka. Ona navodi da ne poznaje nikog ko je dobio sede zbog naglog gubitka kilograma ili preteranog vežbanja. Gubljenje preko 20 kilograma ili odlazak na hemioterapiju preći izazvati gubljenje kose nego promjenu njene boje. Ne postoje lekovi koji bi mogli da obrnu proces, iako je minoksidil koji se koristi kod gubitka kose u fazi testiranja, jer su lekari primetili da bi ponekad uticao i na samu boju kose, a ne samo na opadanje, ukazujući im na to da je podmlađivao melanocite. I dalje, međutim, nije jasno da li hronični stres može da učini da neko posedi. Studije koje povezuju stres sa bojom kose i dalje su nedovoljne, iako u praksi postoje brojni primjeri da je neko posedeo tokom jako stresnih perioda, kaže dr. Kirkland. Konsenzus je da stres može to da učini, ali to je više osjećaj nego ubedljiv dokaz, kaže dr. Kirkland.